maj je dan Vojske Republike Srpske i zato mi obilježavamo taj dan koji je nesumnjivo pripada isključivo Vojsci Republike Srpske i onome što je rezultat borbe, časne borbe za slobodu ovog naroda, to je Republika Srpska. Republika Srpska ne smije da izgubi osjećaj da obilježava ovaj dan, jer smo do njega došli u nestabilnim vremenima raspada bivše Jugoslavije, kada na političkoj pozornici nije se znalo na koji način će biti definitivno rješenje, političko rješenje tog raspada. Vojska Republike Srpske i političko rukovodstvo te Republike Srpske toga vremena je znalo sasvim dobro da mora da odbrani svoje naselja, svoj narod na ovim prostorima i pripremi za političko rješenje koje je došlo kasnije kroz Dejtonski mirovni sporazum. Danas smo ovdje u kasarni koja pripada Republici Srpskoj i Vojsci Republike Srpske koji koriste oružane snage Bosne i Hercegovine, naš puk, treći pješadijski Republika Srpski puk, koji nastavlja tradiciju Vojske Republike Srpske, a to mi čitamo kao Vojska Republike Srpske samo u novom organizacionom, naravno, kapacitetu. I to mi sasvim dobro razumijemo. Hoću da kažem da Treći pješadijski Republika Srpska puk djeluje u okviru onoga što jesu interesi Republike Srpske. I samo na taj način to treba čitati i to treba razumjeti. Ne na jedan drugi način. Mi smo tamo prihvatili da se identifikuje ovakva struktura ili pored greške koje smo učinili formirajući oružane snage Bosne i Hercegovine i tada u gotovo nemogućim uslovima da odbranite svoj politički stav, jer je bio ozbiljan pritisak međunarodnog faktora na sve političare i vlast toga vremena i nas, opoziciju koja je bila uključena u to. Danas sam siguran da smo svi mi koji smo u to vrijeme morali da donesemo takvu jednu odluku, nismo baš sretni. I koliko smo god progutali tu tešku knedlu, tako sam danas siguran da Treći Republika Srpska puk svakako jeste sastavni dio Vojske Republike Srpske, da njegove, ne samo da njegove njene tradicije, nego da je spreman da brani njene rezultate u budućnosti. I u tom pogledu smatram da pripadnici danas Trećeg pješadijska Republika Srpska puka, kao i mi u političkom sistemu koji odlučujemo o pitanjima bezbednosti, pa i oni koji su u izličitoj nadležnosti Republike Srpske, kao što je policija Republike Srpske, predstavljaju i jesu sastavni dio bezbednostnog i odbrambenog sistema srpskog naroda u cjelini. I da to tako treba da se razumije na svim adresama kojima se to odlučuje. Narodna skupština Republike Srpske, odlučujući kao glavni i vrhovni autoritet politički, o svim važnim pitanjima Republike Srpske, je negdje 2003. 4. godine donijela odluku o tome da Republika Srpska treba da skreće putem NATO integracije. 2017. godine Narodna skupština Republike Srpske je poništila tu odluku i donijela novu o vojnoj neutralnosti. Na sceni u ovom trenutku i za ubuduće je znači politika vojne neutralnosti. I ne treba niko očekivati da će biti izvrnuta ruglu odluka Narodne skupštine. Da smo bili jer smo u ovom vremenu svjesni da smo bili u grešci kada smo donosili pod pritiskom od strane međunarodnog faktora odluku o tome da se ukine Vojska Republike Srpske na koju smo imali pravo Dejtonskim sporazumom i Ustavom Bosne i Hercegovine i da se formira na bazi neke naše volje, navodno naše volje, oružane snage Bosne i Hercegovine. Mi to danas ne možemo da sporimo, jer smo u proceduri kako je predviđeno Ustavom, to je učinili jer su oni znali, da mora Narodna skupština, čitao gotovo Narodna skupština tog vremena, je bukvalno natjerana na jednu takvu odluku. Malo je bilo njih, osim možda Bošnjaka koji su bili u Narodnoj skupštini koji su to podržavali. Ali tako je. Važno je da se suočimo i sa greškama. Važno je da to shvatimo. A objasnit ću zašto mislim da je greška. Greška je zato što koncentracijom i razvlašćivanjem predsjedništva njene uloge, njegove uloge u sistemu rukovodjenja komandovanja vojskom i premještanja u ministarstvo odbrane koje je formirano mimo Ustava i mimo Dejtonskog mirovnog sporazuma, koncentrisana i moć odlučivanja o strukturi
I često smo dnevno, ljudi koji tamo rade su izloženi tome, svaki dan vide nove pravilnike, nove uredbe, nove zahtjeve za reorganizacijom i na kraju pravljenje dominantne strukture, bošnjačke strukture na nivou Bosne i Hercegovine, imajući u vidu da značajan broj, i mi imamo taj problem, značajan broj Hrvata ne želi da uđe. I danas hrvatska komponenta nije popunjena, kao što i srpska komponenta oružanim snagama ima ozbiljan problem popune onog dijela koji pripada. Jednog dana će zbog tog deficita se pojaviti ili će nas opet doći ovi stranci da nagone da se primarno mora popuniti struktura kako je to predviđeno planom odbrane. Zato je taj plan odbrane bio greška koje je donijelo prethodno predsjedništvo, da se locira na iznosu, na broju od 9600, je li tako? 9600, a zahtjev iz Republike Srpske je bio 4500. Što je perspektivno značilo da mi možemo da budemo ispunimo našu tu kvotu. Nažalost, tadašnji član predsjedništva je donio odluku, ne konstituirajući se sa Republikom Srpskom, da prihvati plan odbrane od 9500 ljudi. I danas imamo problem sa popunom. Isto tako želim ovdje da kažem da napori međunarodnog faktora, i zato je to greška, idu dotle da formira se i vojna akademija na nivou Bosne i Hercegovine. Ja samo da kažem, političke odluke za takvu neko formiranje neće biti. I ne može da se bude. Mi želimo da primarno naši oficiri i drugi rukovodni kadar u oruženim snagama bude školovan u sistemu vojno školovanja Srbije. Kao što nemamo ništa protiv da drugi narodi biraju neke druge svoje destinacije. A nikakva akademija, zajednička akademija, vojna akademija za obuku kadrova. To bi bila dodatna i definitivna greška u kontinuitetu od one koji smo donijeli da se formiraju oružane snage. Moramo da radimo u ovom sistemu kakav jeste. Moramo da pokušamo sve da uradimo, da zadržimo naša prava koje imamo u okviru tog sistema i neprikosnoveno to branimo. Budući sastav naših ljudi u savjetu ministara, odnosno ministarstvo odbrane od zamjenika koje ćemo izabrati, mora da se ponaša kao ministar, jer je to njegova uloga, a ne da prepusti se odlučujući uloga ministra bez obzira koja on bio. Jedino je na nivou ministarstva odbrane predviđeno da ministar i zamjenici imaju iste nadležnosti, da ne može ni jednu odluku ministar da donese, a da ne bude dio konsenzusa i ostala dva zamjenika. I to se razgrađuje. Najvjerovatnije sada će pripasti mjesto ministra odbrane Bošnjaku. I ukoliko ne budemo imali dovoljno jakog, autoritativnog, sposobnog, opredeljenog, do kraja opredeljenog i od mene podržanog ministra, zamjenika ministra, nećemo napraviti dobar posao. Želim ovom prilikom i na kraju da se zahvalim svim našim ljudima, od generala pa do svih ostalih, u sistemu koji rade, i uvjeren sam i ja svjedok da veoma teške poslove rade, izazovne poslove, koji ih tjeraju da dnevno i dan i noć budu posvećeni pitanjima, da ne bi nešto promaklo ili stalno nešto nadire kao poplava neki zahtjevi koji jedna mali propust ili mala greška može da kasnije znači velike probleme. Neka živi vojska Republike Srpske, ona živi u našim srcima, jer je vojska slobode, i neka živi Republika Srpska i neka živi Srbija.